Novi kružni tok na Vidovdanskom trgu. Mašinsko testiranje na koronu. Ispravna pijaća voda u Kolutu. Izgradnja tribine na otvorenom bazenu. Nova biciklistička odmorišta. Nova donacija naših sportista. Uzevši u obzir vanredno stanje i otežavajuće okolnosti zbog zabrane kretanja, rokovi za završetak radova koji se odvijaju na kružnom toku na Vidovdanskom trgu prolongirani su, te se umjesto 24. aprila završnica očekuje tokom naredne nedelje. Prema rečima gradonačelnice Dušanke Golubović, sredstva za realizaciju ovog projekta u celosti su obezbeđena iz budžeta grada Sombora, a inicijativa za izgradnju istog je potekla od građana i saobraćajne policije. Izgradnja ovog režima kružnog toka započete pre svega na inicijativu kako brojnih građana, tako i saobraćajne policije, s obzirom na nebezbednu saobraćajnicu koja je postojala pre toga. U skladu sa akcijom Otvoreni dani koju smo imali u mesnoj zajednici Crvenka, postojala je i sugestija građana da se u ovom delu, u samom vencu grada, uradi i jedan vod kanalizacije koji do sada nije postojao, te su postojeći planirani radovi iskorišteni da se i jedan ovakav životni problem naših sugrađana reši. Kako bi se ubrzao proces testiranja građana na prisustvo virusa korona, Gradsko veće grada Sombora odobrilo je sredstva u iznosu od preko 3,6 miliona dinara Zavodu za javno zdravlje Sombor za nabavku aparata za automatsku ekstrakciju nukleinskih kiselina. Prema rečima direktorke Zavoda za javno zdravlje u Somboru, doktorke Dragoslave Čuvrilo, dobijanje ovog aparata u velikoj meri će ubrzati i olakšati rad zaposlenih u Zavodu, te će se uzorci za testiranje pripremati brže i bezbednije. Zavod za javno zdravlje Sombor prvi je među zavodima kako u Vojvodini, tako i u Republici Srbiji koji je počeo sa ovom molekularnom tehnikom. U cilju dobijanja ispravne pijaće vode u naseljenom mestu Kolut radi se na izgradnji i opremanju dohlorne stanice koja predstavlja prvu od ukupno 2 faze projekta koji će omogućiti značajno bolji kvalitet vode. Završetak radova očekuje se oko 10. maja, a prema rečima gradonačelnice Dušanke Golubović, u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo, za realizaciju ovog projekta obezbeđena su sredstva u vrednosti od oko 6 miliona dinara. Da bi ona bila u potpunosti ispravna pijaća voda, potrebno je uraditi i projekat dovodnika vode iz Bezdana, čija realizacija je takođe u toku. Ovaj projekat finansiran je delimično sredstvima Pokrajinskog sekretarijata za vodoprivredu, delimično sredstvima grada Sombora i očekujemo da u najskorije vreme bude završen. Takođe, u saradnji sa Pokrajinskim sekretarijatom za poljoprivredu, grad Sombor je u prethodnoj nedelji obezbedio i 20 miliona dinara za projekat izgradnje postrojenja za prečišćavanje pijaće vode u Bačkom Monoštoru. U cilju pravovremene pripreme za nastupajuću kupališnu sezonu, sve pod uslovom da pandemija virusa korona bude zaustavljena, na Somborskom otvorenom bazenu u toku su radovi prolećnog spremanja koji podrazumevaju brojne aktivnosti kako bi se omogućio kvalitetan početak naredne letnje sezone. Ono što će ove godine predstavljati novitet je izgradnja tribine, za koju je sredstva obezbedio grad Sombor, učešćem u konkursu Pokrajinskog sekretarijata za sport. Tribina će povećati kapacitete potencijalnih korisnika za gotovo 300, a njeno postavljanje očekuje se do početka sezone kupanja. 2 nova biciklistička odmorišta na teritoriji grada Sombora od danas su spremna da dočekaju bicikliste na Eurovelo 6 biciklističkoj ruti. Ova odmorišta sadrže toalete sa tušem kao i nadstrešnice za odmor, tako da će ljubitelji vožnje biciklom posle dužeg puta ovde moći da naprave pauzu i da se osveže.
Locirana u Somboru i Bezdanu, ista su izgrađena u okviru projekta Baja Sombor zelene staze, koji realizuje grad Sombor zajedno sa prekograničnim partnerima gradom Baja i turističkom organizacijom grada Baje, zahvaljujući kojim je do sada realizovano niz aktivnosti, među kojima i otvaranje kajak centra Sombor, organizovanje obuka vožnje kajaka, kajak avanture i Sombor Baja ultramaraton. Fudbaler Miloš Kosanović donirao je sredstva u iznosu od 9.000 eura za pomoć medicinskim ustanovama u borbi protiv virusa korona, a Gradsko veće grada Sombora odlučilo je da se donirana sredstva raspodele za nabavku neophodne medicinske opreme Opštoj bolnici dr. Radivoj Simonović Sombor i Domu zdravlja dr. Đorđe Lazić Sombor, kao i za nabavku i isporuku paketa za ugroženo stanovništvo u Čonoplji, rodnom mestu donatora. Pakete humanitarne pomoći socijalno ugroženim porodicama u Čonoplji podelili su pripadnici civilne zaštite na čelu sa gradonačelnicom Sombora Dušankom Golubović.